Dejan Vukšić dobro je rješenje za vršioca dužnosti direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost, kazao je potpredsjednik vlade Dritan Abazović nakon brojnih komentara protiv ovakve odluke. Navodi da je odluka donijeta u dogovoru sa premijerom Zdravkom Krivokapićem, te da je u skladu sa zakonom. U Crnoj Gori koga god da imenujemo na bilo koju funkciju, neko će se naći da kaže neku ružnu riječ za tu osobu. Ja mislim da će gospodin Vukšić raditi svoj posao časno, u skladu sa zakonom, i najvažnija poruka koju vlada želi da pošalje jeste da je krenula demontaža prethodnog režima. Abazović se, kako kaže, nada da će Vukšić uskoro formirati svoj tim, koji će doprinijeti da se Agencija za nacionalnu bezbjednost prepoznaje zaista kao agencija koja štiti državne interese Crne Gore, a ne kao agencija ili organ koji je imala za cilj samo da štiti jednu vladajuću stranku ili nekoliko kriminalnih klanova. Opozicija, s druge strane, ne vjeruje u to da Dejan Vukšić može donijeti promjene na bolje za najjaču opozicionu partiju, Demokratsku partiju socijalista. Sporno je Vukšićevo prijateljstvo s biznismenom Miodragom Dakom Davidovićem. Iz ove partije komentarisali su i izbor Milana Kneževića za predsjednika Odbora za bezbjednost i odbranu. Na ovaj način, crnogorski bezbjednosni sektor dotakao je dno, a svim građanskim i evropskim orijentisanim snagama ostaje da se zahvali URI, koja je, kako smo i očekivali, na adekvatan način zaštitila crnogorske nacionalne interese. Kritika na izbor Vukšića stiže i od SDP-a. Kako navodi Ivan Vujović iz ove partije, premijer Zdravko Krivokapić i njegova vlada prekršili su zakon o Agenciji za nacionalnu bezbjednost jer su izabrali političko eksponirano lice za direktora. Premijer je dodatno pokazao da ne poznaje zakon tvrdnjom da će za ovu poziciju raspisati javni konkurs. Jednom riječju, nastavlja se predpraznična parada neznanja i nekompetentnosti nove vlade. I ovaj slučaj pokazuje da ćemo u vladi i državnoj administraciji po dubini u svim sektorima imati ubjedljivu dominaciju kadrova antizapadne, a veoma često i anticrnogorske orijentacije, što je samo prva faza ka potpunom kulturološko-identitetskom preoblikovanju Crne Gore iz građansko-sekularnog u jednovjersko-teokratski koncept. Na imenovanje Vukšića reagovao je i predsjednik Atlantskog saveza Crne Gore Savo Kentera. Ono što danas zabrinjava ne samo Atlantski savez, već cijelu građansku Crnu Goru, da je na čelu jedne od najznačajnijih institucija ove države imenovan čovjek čiji je politički angažman vezan uz Demokratski front. Demokratizacija i političke promjene treba da služe profesionalizaciji ovakvih službi, upošljavanju pravih eksperata, a ne njihovo stavljanje pod partijsku kontrolu. Ljudi koji podržavaju politiku DF-a ne samo da ne mogu doprinijeti jačanju saradnje sa Evropskom unijom i NATO-om, već mogu umanjiti sve dosadašnje rezultate i spriječiti svako dalje napredovanje na tom planu. Novoizabrani vršilac dužnosti direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejan Vukšić bio je nosilac liste koalicije za budućnost Kotora na lokalnim izborima.